Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović za RTS je rekao da Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije i Republike Srpske dobro sarađuju i da policija neće dozvoliti da ekstremisti iz Srbije u subotu učestvuju na protestima u Banja Luci. Nebojša Stefanović je gostujući u dnevniku RTS-a rekao da je premijer Aleksandar Vučić dobio informacije od bezbednosnih službi da će ekstremisti ići na proteste u Republiku Srpsku, ali je istakao da policija to neće dozvoliti. Na beogradski aerodrom Nikola Tesla juče je sleteo prvi širokotrupni avion za redovni interkontinentalni saobraćaj između Balkana i Amerike. Linija Beograd-New York uvedena je posle skoro četvrt veka. Air Srbija je jedina kompanija koja ima takav let u okruženju, a avion Airbus A330 ima 254 sedišta u ekonomskoj i biznis klasi i može da primi 15 tona robe po letu. Zbog manifestacije Kros RTS-a kroz Srbiju, u kojoj će učestvovati i osnovne i srednje škole iz Stare Pazove, sutra sa početkom u 10 časova, za saobraćaj će biti zatvorene pojedine ulice u Staroj Pazovi. Početak Krosa je iz ulice Branka Radičevića, zatim se Kros nastavlja ulicom Zmajovine, do ulice Braće Barnak i dalje ulicom Jana Kolara, gde bi se završilo povratkom u ulicu Branka Radičevića, pa će delovi tih ulica biti zatvoreni za saobraćaj, kao i delovi ulica Jesenskog i Janka Kralja. Obaveštenje je koje smo dobili iz Direkcije za izgradnju opštine Stara Pazova. U svim zemljama sveta 12. maj se obeležava kao Međunarodni dan medicinskih sestara i tehničara. Medicinske sestre i tehničari Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj iz Stare Pazove, njih 206, priključuju se obeležavanju Svetskog dana sestrinstva, istakla je glavna sestra Doma zdravlja Slađana Grujić. Današnji dan sestrinstva će provesti radno, a za večeras je planirana muzičko-poetska svečanost i izložba radova u Beloj zgradi u Staroj Pazovi, na kojoj će sestre i tehničari pokazati osim humane i svoju kreativnu stranu. Dan škole jeste prilika da se sumira školska godina koja se bliži kraju i da učenici kroz program koji su pripremili sa svojim učiteljima na kreativan način prikažu i pokažu svoje znanje i sposobnosti. Ocijenio je direktor osnovne škole Janko Čmelik iz Stare Pazove Janko Havran na juče održanoj svečanosti. Dodao je da je lako biti na čelu jedne obrazovne ustanove koju podržava lokalna samouprava i ostale institucije. U ime opštine Stara Pazova zahvalnicu je preuzeo Željko Šolaja, načelnik odeljenja za društvene delatnosti, a direktor Havran je istu za svesrdnu pomoć i podršku uručio i Ljibuški Lakatoš, narodnoj poslanici i Rotari klubu Stara Pazova. Umetničko-muzički program je bio u znaku pesme, plesa i recitacija, koje su govorili Jelena Ardala, učesnica pokrajinske smotre recitatora, i Andrej Simendić, koji se plasirao i na republičku smotru. Nakon komične scene iz školskog života, program je završen pesmom učenika uz pratnju orkestra, u kome sviraju i nastavnici. Stara Pazova će od sutra biti domaćin 54. susreta amaterskih pozorišnih društava Vojvodine. Pored 8 takmičarskih predstava i jedne gostujuće, tokom susreta će biti nekoliko pratićih programa. 32. puta 22. godinu za redom u Staroj Pazovi će biti izvedene najbolje predstave iz ovogodišnje vojvođanske produkcije. 54. susret amaterskih pozorišnih društava Vojvodine otvorit će bard jugoslovenskog i srpskog glumišta Slobodan Ćustić, glumac i direktor Beogradskog dramskog pozorišta. A od ukupno 38 predstava sa vojvođanskih scena, 8 najboljih ove godine stiže iz Crvenke, Sente, Sremske Mitrovice, Beočina, Kule, Kovina i 2 iz grada domaćina iz Stare Pazove. Novi Banovci danas obeležavaju svoju slavu Svetog Vasilija Ostroškog. Povodom mesne slave Udruženje žena Mimoza organizovalo izložbu slavskih kolača, ručnih radova i suvenira ispred Doma kulture. Ovom prilikom izabran je i najlepši slavski kolač koji je napravila članica Udruženja žena iz Pećinaca, a osim njih učestvovale su i žene iz Stare Pazove, Surduka i Nove Pazove. Najmlađi Banovčani su u okviru radionice Udruženja Volim Banovce dali svoj doprinos obeležavanju slave praveći ukrase za slavske kolače. A uoči seoske i hramovne slave Novih Banovaca Svetog Vasilija Ostroškog, sinoć je u Galeriji Doma kulture u Novim Banovcima svečano otvorena tradicionalna izložba Udruženja likovnih umetnika Leonardo. Članovi udruženja predstavili su se slikom i skulpturom, a motivi su različiti kao i tehnike slikanja, od akvarela do ulja na platnu. Otvaranje izložbe je uveličao dečiji crkveni hor Ostrog. Galerija će biti otvorena sutra od 15 do 19 časova, kada je planiran organizovani dolazak učenika osnovne škole Nikola Tesla, a predsjednik udruženja Milorad Bata Đurić najavio je učešće u Udruženja likovnih umetnika Leonardo sa ovom postavkom u Noći muzeja 21. maja.
Knez Aleksandar Karađorđević umro je rano jutros u 92. godini života u Parizu, saopšteno je iz njegove beogradske kancelarije. Knez Aleksandar rođen je 13. augusta 1924. godine u White Lodge-u u Velikoj Britaniji. Čukun unuk vožda Karađorđa, potomak je i ruske carske loze Romanova, kneževske loze Demidova, kao i grčkih danskih kraljeva i kneževa. Prema porodičnom pravilniku Kraljevskog doma od 1930. godine nosio je titulu knez od Jugoslavije. Knez Aleksandar Karađorđević biće sahranjen u porodičnoj grobnici na Oplencu. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo. U kasnim poslepodnevnim i večernjim časovima biće promenjivo oblačno. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 24 stepena. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.